U selu Nanomir 4. aprila ove godine dogodila se teška saobraćajna nezgoda u kojoj je jedno lice izgubilo život kada je motor udario u putničko vozilo, a tom prilikom su još povređene i dve osobe, jedna teže i jedna lakše. Radi sprečavanja ovakvih teških saobraćajnih nezgoda u dane vikenda, policijski službenici policijske uprave u Valjevu zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola zadržali su 8 vozača usled teške alkoholisanosti. Za ove slučajeve Prekršajni sud u Valjevu izjasnio se da se prijave procesuiraju u redovnom, a ne po hitnom postupku. U 2 slučaja za učinjene prekršaje vozači su privedeni po hitnom postupku i tom prilikom je sudija izrekao jednu kaznu zatvora, jer je vozač bio bez vozačke dozvole, odnosno zatečen je da upravlja vozilom pod zabranom i jednu novčanu kaznu stranom državljaninu zbog neprilagođene brzine. Imajući u vidu vremenske uslove, kao i povećan broj učesnika svih kategorija u saobraćaju, pre svega pešaka i biciklista, kao i prolećne radove u poljoprivredi, zbog čega je moguće iznošenje zemlje i drugog rastresitog materijala na kolovoz, što predstavlja smetnju bezbednom obavljanju saobraćaja. Iz policijske uprave apeluju na sve učesnike u saobraćaju na potrebnu dodatnu opreznost i poštovanje pravila saobraćaja. Policijski službenici policijske uprave u Valjevu će i u narednom periodu nastaviti sa pojačanom kontrolom na otkrivanju težih saobraćajnih prekršaja, posebno prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola, a sve u cilju sprečavanja saobraćajnih nezgoda gdje je alkohol uzrok.